Slijede novosti iz Višegrada, donosi ih kolega Radoje Tasić koji čeka spreman da nam se priključi. Radoje, želim vam dobro jutro. Dobro jutro, Dragana, pozdrav gledalcima BN televizije iz Višegrada. Gost jutarnjeg programa je Aco Govedarica, on je predsjednik omladinskog fudbalskog kluba Bambi Sokol. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav za gledalce BN televizije. Pa evo, ovog jutra želim da najavim jednu zaista dobru sportsku manifestaciju koja će se desiti sutra i prekstra, odnosno 27. i 28. augusta ovdje u Višegradu, gdje organizujemo Bambi Kup, deveti po redu. Od početka, znači prije 9 godina, smo krenuli smišljeno da okupimo fudbalere male godišta od 7 do 12 godina iz naše regije, i na prvom našem turniru smo imali 8 ekipa i oko 90 fudbalera. Evo danas mogu da najavim da smo zaista unapredovali u organizaciji, da smo postali veliki klub gdje ćemo ugostiti 26 klubova u 61 takmičarski tim, preko 800 fudbalera. To je zaista za grad Višegrad impozantna cifra, jer će uz male fudbalere doći sigurno, bar po našoj najavi, oko 300-400 roditelja. Jedan zaista lijep spektakl koji će se desiti na gradskom stadionu i gradskoj dvorani, i mislimo da će biti uz ovaj sportski spektakl zaista lijepo u gradu Višegradu kad dođe tolika mladost. Vi ste organizator, da li ste imali neku financijsku pomoć, ko to sve financira? Pa ovom prilikom želim da se zahvalim opštini Višegrad koja je jednim dijelom pomogla u organizaciji, međutim, pored opštine, veliku zahvalnost želim da ovog momenta iskažem hidroelektrani Višegrad i svim našim sponzorima koji se zaista ovaj put javilo jako dosta, naših privrednika ovdje, čak i nekih ljudi koji su od sebe nudili novac kako bi ova organizacija bila što bolja. Ovo je međunarodni turnir. Tako je, međunarodni turnir. Okupljamo puno ekipa iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore. Nažalost, i ovaj put imali smo najavu jednu ekipu iz Grčke i Makedonije. Otkazali su nam opet radi ove nesretne bolesti. Hvala vam veliko na razgovor. Hvala puno i veliki pozdrav još jednom za BN televiziju. Poštovani gledalci, čuli ste, u Višegradu ovog vikenda veliki fudbalski turnir mladih fudbalera pod nazivom Bambi Sokol.